Poštovani gledaoci, pratite vesti radio i televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa ambasadorom Republike Francuske Pierreom Cocharom. U objavi na Instagramu Vučić je naveo da je razgovarao sa ambasadorom Pierreom Cocharom u sklopu posljednjih priprema pred dolazak francuskog predsednika Emanuela Makrona. Predsednik je napisao da je sa ambasadorom Cocharom razgovarao o praktičnim pitanjima, značaju Makronove posete za jačanje odnosa između Srbije i Francuske. Dodao je da su razmatrali i sporazum koji će potpisati Makron i on i koji će, kako je ocenio, doneti dugoročnu korist za građane Srbije. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić rekao je danas da su u toku statistička testiranja pruge od Novog Sada do Subotice, nakon čega će se raditi dinamička testiranja i probne vožnje, a da će prvi putnički voz tom prugom, kako je i najavio predsednik Aleksandar Vučić, krenuti 25. novembra. Vesić je istakao da se u Srbiji mnogo radi na saobraćajnoj infrastrukturi, kao i da su brze pruge naš najveći tehnološki iskorak i veza sa 21. vekom. Prosečna bruto plata sa porezima i doprinosima u junu ove godine iznosila je 132.290 dinara, dok je prosečna neto zarada iznosila 95.804 dinara, saopštio je Republički zavod za statistiku. Rast bruto zarada od januara do juna ove godine iznosi 14,8% normalno, odnosno 9,3% realno. Direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Škodrić rekla je da je lek za decu Leptire, koji u proseku košta 600.000 evra, stigao u Srbiju, kao i da će dvoje dece danas započeti svoje lečenje. Na inicijativu predsednika Aleksandra Vučića mi smo se među prvima prijavili za lek za decu Leptire, to je u stvari genetska krema. Radi se o specifičnom retkom oboljenju, deca trpe bolove 24 časa. Upravo smo zbog toga aplicirali za lek, za nama su aplicirali Francuska i Nemačka, pa i ostali. Lek je stigao 15. avgusta, vršila se obuka lekara i već danas bi trebalo da se počne sa primenom u Srbiji, rekla je Radojević Škodrićeva. Iz EPS-a najavljuju elektromontažne radove za sutra, kada će u Vojki od 8 do 14.30 časova bez struje ostati potrošači u Solunskoj ulici od početka do brojeva 51 i 29, kao i ulici Živka Uroševića. Također u Vojki, ali od 8.30 do 9.30 časova struje neće biti u Partizanskoj ulici i ulici Svetog Save od brojeva 153 i 156 pa do kraja ulice. Nakon uspešno završenih priprema u Loznici, karatisti karate kluba Mladost nastupili su na 18. međunarodnom turniru Bijeljina Open Noć šampiona 2024, koji je održan u etno selu Stanišići kod Bijeljine i na kom je učestvovalo preko 500 takmičara svih uzrasta iz 13 zemalja. Karatisti iz Nove Pazove osvojili su 28 medalja u disciplini sportske borbe, od toga 6 zlatnih, što je karate klub Mladost donelo i drugo mesto i trofej u generalnom plasmanu klubova. Najbolji takmičar i junak dana u ekipi karate kluba Mladost bila je pionirka Dunja Sekulić, koja je nastupila i u svom i u starijem uzrastu i osvojila 2 zlatne medalje. Na teniskim terenima u Njujorku je danas počeo posljednji Grand Slam turnir sezone US Open. Ovogodišnji nagradni fond US Opena iznosi 75 miliona dolara. Titulu u muškoj konkurenciji brani srpski teniser Novak Đoković, koji je prošle godine u finalu pobedio Rusa Danila Medvedeva. Najbolji srpski teniser će pokušati da u Njujorku osvoji 25. Grand Slam trofej u karijeri. Srpski teniser će u prvom kolu od 3 sata iza ponoći po centralnoevropskom vremenu igrati protiv Rudo Albota iz Moldavije. Sutra vreme promenljivo, oblačno i toplo sa dužim sunčanim intervalima, ali nestabilno, pa se uz dnevni razvoj oblačnosti očekuju i kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Najniža jutarnja temperatura od 14 do 21, najviša dnevna od 32 do 35 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.